Jedinstvena Srbija želi ravnomeran i dinamičan razvoj cijele Srbije uz korišćenje svih raspoloživih potencijala, a Vojvodina u tome mora imati zapaženo mesto. Zato smo nakon prihvatanja naših amandmana podržali usvajanje statuta Vojvodine. Rekao je Dragan Marković Palma, predsednik Jedinstvene Srbije na osnivačkoj skupštini pokrajinskog odbora stranke u Novom Sadu. Jedinstvena Srbija se zalaže za decentralizaciju Srbije u ekonomskom smislu. Problem koji imaju gradovi u Vojvodini isti je problem gde i gradovi u Srbiji unutrašnjosti imaju, da ekonomska decentralizacija, da uopšte se ne zna kako, po kom kriterijumu se raspoređuju transferna sredstva, ono što se vraća u gradove i opštine, i mislim da na ovaj način smo uspeli. Osnivačkoj skupštini Vojvođanskog odbora Jedinstvene Srbije uz koalicionog partnera i Socijalističke partije Srbije pod predsjednika Dušana Bajatovića prisustvovao je i predsjednik pokrajinskog odbora Demokratske stranke Dušan Elezović.